je neizmjerna hvala uzvišenom Rabbu i stvoritelju svih svjetova Allahu dželle šanuhu za nebrojane nimete, blagodati koje podaruju ljudskome rodu. Neka je salavat i selam na našeg miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu plemenitu porodicu, njegove vrle ashabe, kao i sve one koji slijede put naše uzvišene vjere, dini i slava. Evo, draga i poštovana braćo, na kraju smo još jedne hidžreske godine. Brojimo zadnje dane mjeseca Zulhidžeta, zadnjeg mjeseca hidžreskog kalendara. I utorak, kako Bog da, inšallah, sa nastupom Akšam Ramaza nastupa i nova hidžreska 1437. godina. Neka je mubarek svima vama, moleći gospodara da bude plodonosna, da se u njoj što više hajra i što više dobra učini i da se učini sve ono sa čime će uzvišeni Allah biti zadovoljan. Hidžra, po kojoj se naziva hidžreski kalendar, jeste seoba ili preseljenje Allahovog poslanika i njegovih ashaba iz Mekke u Medinu, istorijski događaj koji se dogodio 622. godine, trenuci kada muslimani u Mekki više nisu mogli izdržati iskušenja, muke, tegobe, pritiske od strane mnogobožaca i nevjernika, odnosno stanovnika Mekke. Pa im je uzvišeni Allah dozvolio da napuste Mekku, svoj rodni grad, i da se presele u Medinu. I to se ne može nikako nazvati nikakvim napuštanjem niti bježanjem od neprijatelja, već hidžra je samo bio pokušaj Allahovog poslanika i ashaba da pristupe pozivanju islam iz jedne druge perspektive, odnosno na drugi, puno bolji način. I zato hidžru ne treba posmatrati samo kao historijski događaj ili historijsku činjenicu koja se desila tada i koji su ashabi zajedno sa poslanikom uradili to i to 622. godine. Hidžra je mnogo više od toga, draga braćo. Ona nije samo historijska činjenica, to je jedan univerzalni događaj koji ima svoje poruke i pouke koje će trajati sve do sudnjega dana. I to je za nas, pripadnike islama koji dolazimo nakon Božeg poslanika, 14 stoljeća nakon Božeg poslanika, jako važno i jako bitno. I hidžra kao trenutak koji se desio u životu poslanika, ako se posmatra kroz historiju svih Božih poslanika, vidjet ćemo da je ona bila sastavni dio svakog od njih. Od Adem a.s. koji je preselio, odnosno učinio hidžru iz dženeta do zemlje, preko Nuh a.s. koji je gradio lađu kako bi napustio svoj narod jer ih je zadesio potop, od Ibrahima a.s., Musa a.s. koji je također sklonio od faraona i tadašnjih mnogobožaca, Isa a.s. i tako dalje. To je sastavni dio misije i života svakog od Božih poslanika. Ujedno i sastavni dio većine vjernika na ovom dunjaluku. Ako se pogleda kroz kakva su iskušenja prošli poslanik i ashabi, onda je to jedna lijepa, pozitivna satisfakcija svakog od nas vjernika da je put istine veoma težak, da je trnovit i da nije nimalo ugodan. I zato se moraju podnositi hidžre razne vrste. Najveća je hidžra kada čovjek ostavi svoju imovinu, svoju porodicu, svoj vatan i napusti osjelu u drugo mjesto. Ali je svakako i hidžra posebno od današnjih muslimana da se sačuva i da ostavi sve ono što je zabranjeno. Jer je nekada dosta teško bilo uraditi grije, na primjer, konzumirati alkoholna pića ili uraditi blud. To je nekada bilo dosta teško i doista su bile i rijetke situacije kada se i to dešavalo, jer je toga bilo vrlo rijetko. Morao je čovjek baš da se potrudi, da ima pravu namjeru i nijet da hoće to da uradi. Međutim, ako pogledamo danas je to, braćo moja, nudi na svakom koraku. I jako teško je posebno omladina da se sačuva od svih pošasti i svih poroka.
I zato je najbolja hidžra nama danas, da mi ostanemo ovdje, na našim ognjištima, gdje su bili naši djedovi koji su poginuli, i to im je bila hidžra njihova najbolja. Neki su dali svoje živote za vjeru. Neki su uspjeli da pobjegnu odavde preko Kosova, Albanije, sve do Turske. Mi danas koji smo ovdje ostali, naša hidžra jeste da se klonimo svega onoga što je uzvišeni Allah zabranio. I u jednom hadisu je to čak i poslanik nagovijestio. Najbolji muhađir jeste onaj koji ostavlja ono što je uzvišeni Allah zabranio. Te haram i sve ono što je loše. Hidžra ili seoba poslanika iz Mekke u Medinu je poprimila sasvim novi karakter po pitanju pozivanja u islam. Islam je tada dobio na značaju. On je postao nezaobilazan faktor. On je postao sastavni dio života ljudi u Medini u novoj islamskoj zajednici. I kao takav igrao veoma važnu ulogu tadašnjem društvu pa sve do današnjih dana. To možemo najbolje zaključiti, draga braćo, iz raznih ponuda koje su bile upućene na adresi Allahovog poslanika alejhi selam da ostavi i napusti svoju misiju. Koliko je islam bio vrijedan i koliko je obuhvatao ljudi, njihova srca, koliko je privukao pažnje mnogih ljudi, najbolji govori činjenica da su prvaci i uglednici i Mekke i Medine tadašnje nudili poslaniku da bira na ovom dunjaluku šta hoće, da izabere koji hoće položaj, da izabere koju hoće ženu, da izabere koju hoće kuću, da izabere šta hoće od bogatstva, samo da ostavi islam. Ali mi je Allah poslanik ali se vam dao najbolji odgovor, tako mi je Allaha kada biste mi ponudili sunce u desnu ruku i mjesec u lijevu ruku, ja neću odustati od misije pozivanja u islam. I tu se najbolje vidi vrijednost islama. Ako pogledamo situaciju danas, koliko je danas islam u centru pažnje, najbolje govore sva svjetska dešavanja od Iraka, Irana, Sirije, Egipta, Palestine, Čečenije i ostali muslimanskih zemalja, gdje se također vlastima i posebno u Lemi nude razno razna bogatstva, ustupci ovog dunjaluka samo kako bi išli pogrešnim putem ili kako bi na bilo koji način naštetili islamu. To se isto tako danas radi od Amerike preko Izraela, njihovih saveznika koji nažalost imaju i u arapskim zemljama, samo da se našteti islam. I tu se upravo vidi, draga braćo, koja je vrijednost naše uzvišene vjere. Hasan el-Basri je lijepo kazao, o sine Ademo, ti doista nisi ništa drugo, već samo jedan skup dana. I kada prođe jedan dan, prošao je jedan dio tebe. I doista, evo, još jedna hidžreska godina je na izmaku. Vrijeme, braćo draga, brzo, neumjetno teče i prolazi. Zato je veoma važno da vjernik to ima na umu, kako bi neprestano se sjećao svoga gospodara, kako bi neprestano činio što više dobrih djela, jer prolaskom svakog dana prolazi dio nas, približavamo se konačnom cilju, povratku gospodara, i zato je veoma važno da pred gospodara izađemo sa što više dobrih djela. Kako god dani prolaze, prolazi dio nas, prolaze godine, također i prolazi dio nas. Zato je i veoma važno da svaki vjernik ima ovo na umu kako bi što više dobra hajra i svega onoga sa čim će uzvišeni Allah biti zadovoljan uradio na ovom kratkotrajnom dunjaluku. Zato molimo gospodara da u ovoj novoj hidžreskoj godini što više dobra hajra učinimo, da budemo na usluzi jedni drugima, da se bratski obhodimo samo u jedinstvu i zajednici uzvišeni Allah daje bereket, daje napredak. Neka nas uzvišeni Allah poživi u hajru i u dobru.